Vlada Srbije dopunila odluku o ograničenju cene osnovnih namirnica. Svinjska plećka, vrat i slabina koštaju manje u odnosu na prosečne cene, dok svinjski but u svim prodavnicama košta jednako. Ograničene i marže pri prodaji pilećeg mesa na najviše 10%. U selu Brezovica kod Čačka domaćinstvo obilaze inostrane privredno-prehrambene kompanije i predstavnici francuske regije Alzas, kako bi započeli saradnju i iskoristili prednosti gajanja autohtone rase svinja Moravka. Kod uginulih goveda na području parka prirode Lonjsko polje potvrđena je bolest antraks, saopštilo Ministarstvo poljoprivrede Hrvatske. Šta je to najaktuelnije u agraru? U proteklom periodu saznaćete narednih minuta u najnovijem izdanju emisije Agrodan. Dobro nam došli! Ministarstvo poljoprivrede saopštilo je da će na osnovu dopune odluke o ograničavanju cena koju je donela Vlada Srbije doći do snižavanja cena svinjskog mesa od 150 do 218 dinara po kilogramu, te da je na 10% ograničena marža pri prodaji pilećeg mesa. Donetom odlukom doći će do snižavanja cene u odnosu na prosečne cene u prodavnicama, i to svinjske plećke za 173 dinara po kilogramu, svinjskog vrata za 218 dinara po kilogramu i svinjske slabine za 150 dinara po kilogramu, dok će istovremeno doći i do nivelacije cene svinjskog buta, navodi ministarstvo. Dodaje se i da je odlučeno da se visina marže pri prodaji pilećeg mesa ograniči na maksimalno 10%. Savjetnik ministra poljoprivrede Goran Đaković izjavio je za Tanjug da je ograničavanje cene svih kategorija svinjskog mesa dobra mera, jer ne ograničava cene proizvođača i klaničara, već trgovačke marže. Sa jedne strane se čuva standard građana, a sa druge strane neće uticati na cene poljoprivrednih proizvoda, a također ni prerađivački kapaciteti ovde neće imati probleme, rekao je Đaković. Objasnio je da je ova mera doneta sa ciljem da se ograniči marža i da se ograničenje cene svinjskog buta proširi na sve ostale kategorije svinjskog mesa, kako ne bi došlo do različitih manipulacija u trgovinama. On je ocenio da ova odluka neće dovesti do nestašice mesa u prodavnicama. Kod pilećeg mesa nije došlo do ograničenja cena, već samo marže, zato što je cena piletine već sada u padu, rekao je Đaković, prenosi Radio Televizija Vojvodine. Na Poljoprivrednom fakultetu u Novom Sadu nedavno je održano stručno savjetovanje na temu mogućnosti plasmana sira malih proizvođača u Vojvodini. Akcenat je stavljen na marketing i distribuciju sira na tržištu, a našim farmerima predstavljena su iskustva iz Evropske unije. Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo prepoznao je problem plasmana sireva proizvedenih u Vojvodini. Udruženi sa strukom, nedavno su organizovali susret sa proizvođačima i tematsko predavanje. Posebni osvrt učinjen je na pitanje šta bi proizvođači trebalo da rade i kako da, u cilju ostvarenja bolje prodaje i većeg profita, plasiraju svoje proizvode. Oni moraju da se bore za tržište, moraju da se bore za potrošače. I upravo mi njima sada ukazujemo na koji način da budu efikasniji, na koji način da budu konkurentniji i na koji način da mogu brže i bolje da plasiraju svoje proizvode, a priznat ćete, danas nije lako. Sa jedne strane imamo situaciju velikog uvoza, sa druge strane imamo visoke ulazne cene ili visoke cene inputa i sa treće strane ipak dohodak potrošača nije na tako visokom nivou kao što u zapadnim zemljama. Tokom predavanja velika pažnja bila je usmerena na marketing, odnosno potrebu da mali proizvođači mnogo više rade na tom segmentu prodaje. Proizvodnja apsolutno je bitna, i to proizvodnja kvalitetnog proizvoda, ali ako ta proizvodnja nije podržana kvalitetnim marketingom, promocijom, izbor kanala prodaje i tako dalje, onda ne može proizvođač da očekuje i dobar efekat prodaje. Promocije, pojačavanje, odnosno pojačavanje podrške za promociju i za generalno za ohrabrivanje proizvođača da uđu u ovakav vid prerade jeste ono što je neophodno kako bi se unapredila proizvodnja i da ne proizvodimo samo primarne proizvode, već da kroz njihovu preradu dobijaju se i dodatne sredstva i dodatna zarada, što svakako će pomoći održivosti, ali generalnoj slici razvoja poljoprivrede u Vojvodini.
Da zainteresovanost proizvođača u oblasti proizvodnje i prerade mlijeka i mesa nije mala, govori i podatak da je pokrajinski sekretarijat ove godine sumu za podršku u ovoj liniji povećao sa prvobitnih 15 na 17,9 miliona dinara. Sredstva su raspoređena na 14 proizvođača i omogućit će unapređenje proizvodnje u njihovim gazdinstvima. Jeličko selo Brezovice posjetili su predstavnici francuske regije Alzas i udruženja koje posljednjih godina radi na jačanju saradnje te zemlje i Srbije. Spona kvalitete srpske sorte Moravka i strane tehnologije mogle bi doneti nove proizvode. Dobit ćemo mogućnost da se, zahvaljujući karakterističnosti Moravke, u skladu sa tehnologijom na kojoj radi Alzas, na našem tržištu pojavi novi proizvod koji će imati za cilj promociju njihovog suhomesnatog proizvoda u saradnji sa našim kvalitetom, a to bi opet bila inovacija na našem tržištu, rekla je za Radio Televiziju Srbije Slađana Novaković iz udruženja Ja volim Francusku. Prvi korak u saradnji je otvaranje predstavništva regije Alzasa u Srbiji. To međunarodno predstavništvo će nam biti most spajanja u okviru privredne, turističke, kulturne i ekonomske saradnje između ovog dela Srbije i regije Alzasa, a konkretno, sada nam je pažnja orijentisana na voće, povrće i suhomesnate proizvode, istakao je Gerard Sadel, predsjednik Unije regije Alzas. Već petu godinu Goran Bojović na svom imanju gaji autohtonu rasu svinja. Sada ima 100 grla. Proizvodi od mesa Moravke izvanrednog kvaliteta odavno su poznati na domaćem tržištu, a zainteresovanost stranih kompanija otvara nove mogućnosti. Na planini Jelici idealni su uslovi za uzgoj rase svinja Moravka, pa Goran i drugi domaćini koji se već bave proizvodnjom veruju da je razvojna šansa ruralnog područja upravo ta grana stočarstva. Ministarstvo poljoprivrede Hrvatske saopštilo je u subotu da je kod uginulih goveda na području Parka prirode Lonjsko polje potvrđena bolest bedrenica ili antraks. Laboratorijsku analizu uradio je Hrvatski veterinarski institut. Ministarstvo je saopštilo da je, s obzirom na to da je na području Parka prirode Lonjsko polje, pašnjaka Osekovo uginuo veći broj životinja, a uginućima je prethodila pojava neuroloških kliničkih znakova, odredilo obdukciju leševa dve uginule životinje i uzimanje uzorka za laboratorijsku dijagnostiku u svrhu isključivanja antraksa i uzimanje uzoraka mozga u svrhu isključivanja besnila i goveđe spongiforme encefalopatije. Prema nezvaničnim saznanjima Večernjeg lista, 107 goveda je već uginulo, dok je 4 ljudi zaraženo. U zajedničkoj koordinaciji Ministarstva poljoprivrede i Državnog inspektorata sprovode se dalje aktivnosti i mere na području pašnjaka Osekovo, Parka prirode Lonjsko polje, u cilju sprečavanja širenja i suzbijanja zarazne bolesti, navodi se u saopštenju prenose novosti. Možemo kazati da je slučaj pod potpunom kontrolom, nema mesta panici. Ministarstvo poljoprivrede preduzeće sve potrebne radnje vezane za promet stoke i životinskih proizvoda, rekao je Inoslav Vrkić, šef Zavoda za javno zdravstvo Sisačko-moslavačke županije za Indeks. Pratite emisiju Agrodan. Drugi deo donosi. Pružanje podrške razvoju poljoprivredne proizvodnje kroz povećanje kapaciteta za navodnjavanje, identifikaciju i mapiranje prioritetnih investicija, cilj programa navodnjavanja i odvodnjavanja u Srbiji od 2023. do 2032. godine. Nacionalno udruženje za razvoj organske proizvodnje Serbia Organica raspisalo poziv za sufinansiranje projekata namenjenih osnaživanju lokalnih organizacija i proizvođača u oblasti organske proizvodnje. Na trećem sastanku radne grupe predstavljen nacrt programa navodnjavanja i odvodnjavanja u Srbiji, koji je rezultat dvogodišnjeg rada eksperata u okviru tematskih radnih grupa i objedinjuje 9 tehničkih dokumenata koji su dostupni na internet prezentaciji i projekte. Osnovni cilj izrade programa navodnjavanja i odvodnjavanja u Srbiji od 2023. do 2032. godine je podrška razvoju poljoprivredne proizvodnje, povećanjem kapaciteta za navodnjavanje, identifikacijom i mapiranjem prioritetnih investicija u narednih 10 godina.
Program koji Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Srbije sprovodi u saradnji sa Evropskom bankom za obnovu i razvoj, EBRD, i Organizacijom za hranu i poljoprivredu Ujedinjenih nacija, treba da omogući poljoprivrednicima da bolje planiraju proizvodnju uz dugoročnu sigurnost, navodi se u saopštenju Organizacije za hranu i poljoprivredu Ujedinjenih nacija. Prema rečima direktorke Republičke direkcije za vode Nataše Milić, vlada Srbije pojačava upravljanje vodnim resursima uz intenzivno ulaganje u sisteme za odvodnjavanje i kontrolu poplava. Program će omogućiti maksimalno korišćenje prednosti navodnjavanja i odvodnjavanja, dok istovremeno štitimo životnu sredinu i korisnike voda, navela je Milić. Regionalni direktor sektora agrobiznisa EBRD za centralnu i jugoistočnu Evropu, Miljan Ždrale, kazao je da akcioni plan ima za cilj razvoj kapaciteta i mehanizama koji će omogućiti da buduće investicije budu na odgovarajući način odabrane, finansirane i praćene. Nacionalno udruženje za razvoj organske proizvodnje Serbia Organica raspisalo je poziv za sufinansiranje projekata namenjenih osnaživanju lokalnih organizacija i proizvođača u oblasti organske proizvodnje. Rok za prijavu je 31. avgust. Prema pisanju portala AgroSaveti, program je sastavni deo programa kroz trgovinu organskim proizvodima do razvitka u istočnoj Evropi. Cilj programa je da pruži podršku aktivnim organskim proizvođačima na lokalnom tržištu Srbije, a prioriteti su pomoć u procesu proizvodnje u biljnoj proizvodnji i stočarstvu, posebno u proizvodnji povrća, poboljšanju skladišnih objekata, izgradnji objekata za viši nivo prerade. Osnivanje asocijacija malih poljoprivrednika te podrška njihovom brendiranju kako bi bili prepoznatljivi na tržištu. Unapređenje marketinga, razvijanje prodaje putem interneta i poboljšanje pristupa lokalnom i regionalnom tržištu. Povezivanje sa seoskim turizmom i pristup maloprodajnim objektima. Podnosilac prijave doprinosi minimalno 30% ukupne vrednosti projektnog predloga, dok će ostatak do 100% vrednosti dobiti kroz program sufinansiranja za maksimalni iznos od 5.000 ili 10.000 švajcarskih franaka. Od ukupnog iznosa projektnog predloga, najviše 10% može biti sopstveni doprinos, na primjer radno vreme zaposlenih. U slučaju kupovine opreme, program može pokriti maksimalno 50% od cene opreme. Lekovita svojstva ribizle, bila ona crna, crvena ili bela, dobro su poznata svima. Ovo voće može se konzumirati u svežem stanju ili prerađeno, što je najčešće slučaj kod nas. Kao biljka, ribizla nije puno zahtevna, a odabir vrste i sadnice treba izvršiti u odnosu na zemljišne i klimatske uslove. Iako je kao voće kod nas dosta zapostavljena, ribizla je vrlo pogodna za gajanje jer redovno i obilno rađa, a ne iziskuje neke posebne uslove nege. Najlakša za gajanje je crna ribizla, pošto joj ne treba naslon dodatni, dok kod crvene ribizle je potreban dodatni naslon. A crna ribizla je više industrijska sorta, mada neko voli da je konzumira u svežem stanju, dok je crvena pogodna za potrošnju u svežem stanju i kao zamrznuta može. Ribizla se gaji na hladnim i vlažnim mestima na nadmorskoj visini od 600 do 1000 metara. Podnosi delimičnu senku, ali su prinosi veći na suncu. Nije podložna bolestima, što je čini relativno lakom za gajanje. Kao što sam rekao, nema potrebe za velikim brojem tretiranja u toku godine. Zemlja nije zahtevna za nekim zemljištem, pH vrednost je negde neutralna do slabo kisela, da ima optimalne količine kalijuma, fosfora i humusa u zemljištu, kao i svaka druga voćka. Ribizla se može saditi u jesen posle opadanja lišća pa do kretanja vegetacije u proleće, ali s obzirom na rano kretanje vegetacije ove voćke, jesenja sadnja mnogo je bolja nego zimska ili prolećna. Iz kontejnera se presađuje u čašice da bi se razvio veći korenov sistem bolji, da bi se isporučio proizvođačima. Sadni materijal je proizveden u režimu organske proizvodnje, posjeduje sertifikat u kontrolisanim uslovima. Razmak sadnje je 1 metar puta 2,5 metra, znači metar je između ribizla, a 2,5 metra je između redova. S obzirom da ribizla obiluje lekovitim svojstvima od kojih se neka zadržavaju i nakon njene prerade, u džemovima ili sokovima možda bi trebalo više obratiti pažnje na njen uzgoj koji polako dobija na značaju.
U selu Zabrega kod Paraćina sve više ljudi ostaje na svojim gazdinstvima i započinje manju poljoprivrednu proizvodnju koju služi kao dodatni porodični posao. Tako je i sa porodicom Ilić koja se bavi preradom voća isključivo iz sopstvenih zasada. Zdrave proizvode prodaju turistima na kućnom pragu. Posla ima dosta zato što se biljke održavaju, pa se prskaju, pa se kosi u zasadu, onda mora da se skupljaju, pa se donose kući i prerađuju. S obzirom da svako od nas ima svoj posao, onda i ne stižemo da napravimo neke velike zalihe. Eto, to je naše malo tržište ovde u selu i narod koji dođe sa strane, turisti kupuju. Za kasnije imamo plan da širimo. Nemamo veliki broj stabala i eto zato prerađujemo. Tu budu slatka, džemovi i uglavnom rakije, kaže za RTV Suzana Ilić iz poljoprivrednog gazdinstva Ilić. Cela porodica uključena je u proizvodnju i preradu voća. Imaju oko 15 različitih proizvoda u koje spadaju likeri od višnje i sa aromom vanile, likeri od dunje, kompoti od kruške, slatka, džemovi od šljive, rakije. Prave i kombinaciju slatkog i ljutog, pa se u teglama mogu naći i ljute papričice sa grožđem, ali i pasterizovani sveži krastavac sa belim lukom. Selo Zabrega kod Paraćina poslednjih godina postaje i turističko mesto zbog kulturno-istorijskog nasleđa, a poznato je i po različitim manifestacijama. Dolaskom turista i planinara u Zabregu došlo je i do potrebe za razvojem seoskog turizma, a samim tim skočila je i potražnja za domaćim zdravim proizvodima. Visoka ili niska temperatura, neadekvatan vodni režim, poremećena ishrana, oštećenje od grada, štetočine ili bolesti dovode biljku u stanje stresa. I šta tada? Tada joj pomozite. Primenite Amixolis Agrounica za najbolje uslove rasta i razvoja vaših biljaka. Amixol, nauka posvećena prirodi. U nastavku slijedi izveštaj o vremenu za naredne dane. Sponzor vremenske prognoze kompanija Agrounic, preparat Amixol, tečno đubrivo na bazi L-aminokiselina biljnog porekla. Za primjenu u stresnim situacijama u proizvodnji svih kultura. Agrounic, 20 godina sa vama. U Srbiji u ponedeljak pretežno sunčano i umereno toplo, duva slab i umeren vetar uglavnom severnih pravaca. Jutarnja temperatura zabeležena je u rasponu od 9 do 16, a najviša dnevna kreće se od 28 do 30 stepeni. Od utorka toplije, kažu prognostičari, sa najvišom dnevnom temperaturom do 34 stepena. Očekivane biometeorološke prilike povoljno će uticati na većinu hronično obolelih. Izvestan oprez se samo savjetuje mentalno nestabilnim osobama. Kod meteoropata su mogući neraspoloženje i nemir. Agrounic, 20 godina sa vama. Bilo je to sve za danas. Nove vesti iz oblasti poljoprivrede očekuju vas već sutra. Srdačan pozdrav, do narednog viđenja.